Danas je prvi forum namenjen poslodavcima i našim socijalnim partnerima. Inače, već naredne nedelje planiramo održavanje foruma u Babušnici Dimitrovgradu i Beloj Palanci. Povod za organizovanje foruma jesu javni pozivi koji su objavljeni 5. aprila tekuće godine. Inače, javni pozivi predstavljaju finansijsku direktnu podršku poslodavcima i nezaposlenim licima. Inače, objavljeno je 12 javnih poziva koje možemo do neke svrstati u neke tri kategorije. Prvu kategoriju bi činili javni pozivi namenjeni dodatnom obrazovanju i obukama, tako da tu spadaju stručna praksa, program pripravnika za lice sa srednjom školom, program pripravnika za lice sa visokim obrazovanjem, sticanje praktičnih znanja, obuke na zahtjev poslodavca i obuka prema potrebama poslodavaca za zaposlenog. Drugu grupu javnih poziva činili bi javni pozivi namenjeni finansiranju zapošljavanja. Reč je o subvenciji zapošljavanja nezaposlenih iz kategorije teže zapošljivih za samozapošljavanje. I treću kategoriju javni pozivi namenjeni osobama sa invaliditetom. Reč je o subvenciji zarade za novozaposlenu osobu sa invaliditetom bez radnog iskustva, za prilagođavanje radnog mesta i radnu asistenciju, kao i novi javni poziv koji je prvi put ove godine i tiče se radne integracije osoba sa invaliditetom. Svi javni pozivi, odnosno većina javnih poziva, traji do 29. novembra, izuzetak je javni poziv za samozapošljavanje koji traji do 15. maja, kao i javni pozivi koji se tiču osoba sa invaliditetom i traju do kraja godine. Inače, zahtevi se podnose u nadležnoj organizacijoj jedinici prema mestu rada ili sedištu poslodavca i svi javni pozivi mogu se naći na sajtu nacionalne službe, na našim oglasnim tablama i na društvenim mrežama.